Pomoćnik državnog sekretara SAD-a za evropske i eurazijske poslove James O'Brien još sinoć je pristigao u našu zemlju, a pred njim su danas zakazani brojni zvanični susreti. Prvi je uslijedio jutros ovdje u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine, gdje je naše tročlano predsjedništvo ugostilo pomoćnika generalnog sekretara SAD-a. Poruke zvanične, one sa sastanka, još nisu poznate, ali svakako je istaknuto da će se govoriti o unapređenju odnosa SAD-a i Bosne i Hercegovine, ali svakako i punopravnoj podršci koju ova zemlja već godinama unazad pruža suverenitetu, teritorijalnom integritetu i svakom napretku Bosne i Hercegovine, pa i na onom evropskom putu. A potom će sa nevladinim organizacijama i studentskim organizacijama održati predavanje na temu kakvi su to zapravo zaista odnosi Sjedinjenih Američkih Država i Bosne i Hercegovine. Mi ćemo svakako pratiti poruke koje su poslate sa tog predavanja, te informisati našu javnost koje su to, dakle, ključne i poruke, ali i koraci koje će SAD poduzeti kada govorimo o budućnosti Bosne i Hercegovine na tom našem međunarodnom putu. Za ovo javljanje toliko.